Poštovani gledaoci, u nastavku našeg jutarnjeg programa govorimo o aktuelnostima iz sfere politike. Diplomatske posjete predsjednika Republike Srpske, Rusiji, Bjelorusiji, Francuskoj i Grčkoj, kao i posjeta mađarske delegacije Srpskoj, nisu samo simbol prijateljstva, već nose i duboku političku, ekonomsku i diplomatsku važnost za Republiku Srpsku. Upravo o ovoj temi ovog jutra govori docent na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Banja Luci, Nina Sajić. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro Vanja vama i dobro jutro gledaocima Radio Televizije Republike Srpske. Hoćemo početi od posljednje posjete diplomatske predsjednika. Dakle, predsjednik je u Grčkoj učestvovao na Delfskom ekonomskom forumu koji okuplja više od 2.500 učesnika iz svijeta nauke, politike i financija. Koliko je zapravo važno učešće predsjednika Republike na ovako jednom velikom ekonomskom forumu? Pa upravo tako, ovaj forum u Delfiju je, ako se ne varam, 9. ili 10. forum koji se organizuje i prerastao je jedan od značajnijih, ako ne i najznačajnijih foruma u ovom dijelu Evrope. On okuplja, kao što ste rekli, veliki broj učesnika koji se bave različitim temama. Dakle, tu se raspravlja o politici, međunarodnim odnosima, geopolitici, zaštiti životne sredine, aktuelnim problemima, migracijama. I ovo nije prvi put da gospodin Dodik učestvuje na Delfi ekonomskom forumu. Ne znam, drugi ili treći put je, ali ono što je značajno jeste da je on pozvan kao učesnik foruma bez obzira na funkciju koju on obavlja. Znači, u prethodnim je bio kao član predsjedništva, sada kao predsjednik Republike Srpske, što govori dovoljno o tome da je on prepoznat kao neko iz ovog dijela regiona koji može da da značajan doprinos samom radu foruma. Na forumu, to možete i da vidite, učestvuju i predsjednici šefova i država vlada, učestvuju i neki bivši predsjednici, privrednici, ljudi iz svijeta biznisa, nauke, obrazovanja, nevladinog sektora, iz Evrope, kažem Evrope kao kontinenta, iz Sjedinjenih Američkih Država i iz drugih dijelova svijeta. Dakle, svakako je značajno da je predsjednik Republike Srpske prepoznat kao neko koje, čije prisustvo može, kao što sam rekla, dati doprinos samom radu foruma. To je naravno prilika, to smo mogli i da vidimo juče iz vijesti, da se on, ono što mi kažemo, susretne na marginama samita i on je imao već nekoliko značajnih susreta sa ljudima iz Evropske komisije i koristi svaku priliku, naravno, da ponovi stav Republike Srpske kada su u pitanju neka unutrašnja pitanja, ali kada su u pitanju i neka međunarodna kretanja. Pa je tako predsjednik Republike Srpske, direktorke za Zapadni Balkan pri Evropskoj službi za spoljne poslove Angelini Einhorst i također Miroslavu Lajčaku predstavio situaciju zaista u Republici Srpskoj. Pa je tako Einhorstovoj poručio kako samovolja jednog stranca, kako kaže Kristijana Šmita, blokira evropski, odnosno ugrožava evropski put BiH, a sa druge strane rekao je da Marfi upravlja državom, odnosno upravlja BiH. Koliko je važno da se čuje glas Republike Srpske u ovim trenucima koji su prema mišljenju stručne javnosti zaista u veoma izazovnoj. Naravno, kad je u pitanju i sam Šmit i njegovo prisustvo u Bosni i Hercegovini, mislim da je i Evropska unija i Evropska komisija nedavno, ali i ranije, vrlo jasno dala svoj stav i on se razlikuje od stava Sjedinjenih Američkih Država, a to je da je evropski put Bosne i Hercegovine nespojivo sa protektoratom, odnosno vrstom neokolonijalizma kojeg mi imamo u Bosni i Hercegovini, ne samo u smislu kancelarije visokog predstavnika, nego i u smislu prisustva stranih sudija. I ako se sjećate, prije par dana je iz Brisela, upravo nakon što je nametnut ili izmjene izbornog zakona, vrlo jasno došao signal da oni takvu vrstu neokolonijalizma i protektorizma naprosto ne prihvataju, dok je s druge strane ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini imala apsolutno drugačiji stav. Znači, tu već negdje nailazimo na neke razlike koje postoje
između bar onoga što se ovdje prezentuje stava Sjedinjenih Američkih Država i Brisela po pitanju prisustva OHR-a. Naravno da je značajno. Značajno iz nekoliko razloga, ne samo zbog toga da se naš glas čuje, nego i da se ovdje i stanovništvu Republike Srpske pokaže da ni Republika Srpska, ni predsjednik Republike Srpske nisu na bilo koji način izolovani. Evo, vi ste pomenuli samo nekoliko zadnjih diplomatskih aktivnosti koje je on imao. Znači, bila je prije Grčke, ako se ne varam, Francuska, pa je predsjednik imao priliku da senatorima, ali našoj domaćoj dijaspori predstavi izazove sa kojima se Republika Srpska bori. Tako je, Vanja. Apsolutno. Mislim da je bilo razlika između samo dan, dva nakon povratka iz Francuske. On je ubrzo otišao u Grčku. U Francuskoj je naravno imao priliku da se susretne sa senatorima, sa našim ljudima koji žive u inostranstvu. Vi se sjećate da je prije par godina predsjednik Republike Srpske bio taj koji je i pokrenuo taj prvi forum dijaspore. Zvaničnici sa njim na čelu dugo vremena njeguju te dobre odnose sa našom dijasporom, naprosto zato što je ona jedan značajan resurs, ne samo u onom ekonomskom smislu, nego i u onom političkom smislu. Mi danas govorimo u jednoj drugoj vrsti dijaspore, mi govorimo o Srbima koji zauzimaju sve značajnije pozicije u društvu, dakle mi ne govorimo više o onim ekonomskim migrantima 70. i 80. godine, nego govorimo o izuzetno obrazovnim ljudima i naravno da je bitno profesorima, ljudima koji obavljaju i značajne političke uloge u zemljama u kojima žive i naravno da je bitno. Predsjednik je također imao priliku i tokom fudbalskog meča da se susretne i sa predsjednicom Senata, odnosno Narodne skupštine Francuske i također imao je priliku da održi jedan vrlo značajan mini forum, možemo tako reći, sa značajnim ličnostima iz Francuske, iz kulturnog, privatnog, privrednog i političkog života, gdje je on ponovio neke stavove koji su već poznati nama ovdje u Republici Srpskoj, ali možda manje poznati u Francuskoj. Diplomatija je stalan proces i to je ono što upravo i radi predsjednik Republike Srpske. Ona je, možemo slobodno reći, umijeće pregovaranja, a ne umijeće dodvoravanja. I on to vrlo dobro radi i pokazuje svojim posjetama da je apsolutno nezaobilazan faktor i Republika Srpska i on na čelu Republike Srpske u bilo kakvim dogovorima o daljem putu same Bosne i Hercegovine. Prije Grčke i Francuske, mađarska delegacija je bila ovdje kod nas u Republici Srpskoj na čelu sa premijerom Viktorom Orbanom. Također su došli i privredni subjekti iz Mađarske, gdje su zajedno sa našim domaćim privrednicima učestvovali na velikom ekonomskom forumu koji je organizovala vlada Republike Srpske. To je bila prilika, kako kažu, za još jaču, snažniju saradnju Mađarske Republike Srpske na svim poljima, od politike do ekonomije, diplomatije, financija. Da li je i ovo pokazatelj, kao što ste prethodno kazali, da Republika Srpska itekako ima iskrene prijatelje u ovim trenucima s jedne strane, a sa druge strane da je Republika Srpska itekako dobar prostor za strane investicije? Apsolutno, evo, mislim da je ovo u manje od nekih 9-10 mjeseci druga posjeta gospodina Orbana Banjoj Luci, znači druga posjeta. I sa sobom je ovaj put doveo jednu veliku i značajnu privrednu delegaciju i vaša televizija je o tome izvještavala. Direktne investicije koje su dogovorene tom posjetom iznose preko 140 miliona eura samo za 3 projekta. Dakle, to je upravo ono što smo rekli. Diplomatija je proces koji traje, ona se ne završava jednim sastankom i jednim posjetom i to upravo ovaj odnos predsjednika Republike Srpske i premijera Mađarske pokazuje. Znači, oni su imali do sada nebrojano putate što formalnih, što neformalnih susreta i to je naprosto rezultat ne samo njihovih dobrih odnosa, nego i činjenice da je Republika Srpska prepoznata kao neki potencijalni strateški partner Mađarske na ovom prostoru. Mađarska igra itekako značajnu ulogu ne samo na Balkanu, mislim na Balkanu,
regionu, ali posebno u Bosni i Hercegovini. Ne trebamo zaboraviti ko se nalazi na čelu EUFOR-a. Ona se bavi i privrednom saradnjom, i kulturnom, ali i obrazovnom saradnjom. To moram naravno napomenuti iz sfere iz koje ja dolazim. Ne trebamo također da zaboravimo ni dolazak ministra inostranih poslova Mađarske nekoliko puta ili nebrojano puta Republici Srpskoj, ali i u onim najtežim vremenima, ako se sjećate onog aviona Mađarske koji je sletio za vrijeme korone. Dakle, Mađarska je bila jedna od prvih država zajedno sa Srbijom, Rusijom i Kinom koja je pomogla Republici Srpskoj za vrijeme pandemije, tako da je to naprosto jedan rezultat kontinuiranog procesa i susreta i odnosa, naprosto kao što ste i vi rekli, gospodina Orbana i gospodina Dodika. Nesporna je i uzajamna podrška Srba s druge strane Drine Republici Srpskoj, pa tako Srbija će, kako je rekao njen predsjednik Aleksandar Vučić, činiti sve do posljednjeg trenutka da ne bude usvojena na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija rezolucija o Srebrenici. Koliko je to važno u ovim trenucima? Koja će tu biti uloga Srbije s jedne strane? Koja će biti uloga Mađarske o kojoj smo sada pričali, koja i tekako ima velik geopolitički uticaj, ali i sa treće strane Rusija i Kina? Pa oni koji su predložili rezoluciju o Srebrenici, njih apsolutno ne zanima Bosna i Hercegovina. Ovo je prilika da oni neke svoje vlastite interese zadovolje, da kao što je to već manje više poznato, da se pokaže arapskom i muslimanskom svijetu da te države u ovim trenucima kada se vode, kada postoji izraelsko-palestinski konflikt koji nikada nije ni riješen, znači kada imaju pritiske iz svojih zemalja da podrže Palestinu, ovo je njihova prilika da oni eto pokažu da nisu protiv muslimana, da nisu protiv generalno arapskog svijeta, a Bosni i Hercegovini samo stvara dodatne probleme. Srbija i Rusija su odigrali i ranije imali su vrlo značajnu ulogu kada je bilo ranijih pokušaja donošenja sličnih dokumenata. Srbija je nama, naravno, bratska zemlja i tu u principu mi nemamo, ne postoji neka razlika jer su naši interesi gotovo uvijek identični. Tako da očekujemo da će Srbija nastaviti sa svojim diplomatskim aktivnostima u okviru kapaciteta koja ima na raspolaganju da pokuša da se spriječi donošenje ove jedne rezolucije. Naravno, ova rezolucija nije obavezujuća i to je apsolutno svima jasno. Da je obavezujuća, ne bi išlo bi na Savjet bezbjednosti i ne bi mogla nikada ni da prođe zbog veta naših partnerskih država prijatelja. Ali u svakom slučaju neće donijeti ništa dobro ni Bosni i Hercegovini, ni generalno Balkanu i kogod je imao namjeru, nije dovoljno ili ima neke druge namjere da dodatno pogorša odnose unutar Bosne i Hercegovine. Zašto se baš sad u ovim trenucima pokreće priča o rezoluciji o Srebrenici? Što mislite, šta je pozadina? Pa evo, mislim, naveli smo neke, taj sukob, izraelsko-palestinski sukob je definitivno jedan od razloga. Drugi razlozi su što naprosto Bosna i Hercegovina je dobila svoj neki evropski put i postoje konstantno određene snage, čak i unutar Bosne i Hercegovine, koji postaju sve otvorenije prema činjenici, odnosno protiv činjenice da Bosna i Hercegovina ima taj svoj neki evropski put. Ja ne mogu da ulazim u njihove konkretne motive. Oni su dakle uvijek isti. Da se okrivi jedna strana u građanskom ratu u Bosni i Hercegovini, prije svega Srbi, da se nastavi demonizacija Srba na ovim prostorima. Rat se završio prije 30 godina. I potreba da se neke agende koje su započete tokom građanskog rata završe nikada nije ni prestajala. Dakle, bošnjačka prije svega politička elita teži ka ostvarenju tog svog jednog cilja, a to je unitarna Bosna
Bosna i Hercegovina i naravno da će koristiti ovu rezoluciju bez obzira što ona nije obavezujuća da pokuša da preko nje ostvari svoje neke druge ciljeve, da pokaže da Republika Srpska ne bi trebalo više da postoji i nama već drugi poznati ciljevi. Sa vašeg stručnog gledišta, kako postupati u ovoj situaciji? Što mislite, koji će biti sljedeći koraci? Predsjednik Dodik je najavio da to sve vodi više ka raspadu države BiH. Znate kako, da bi postojao neki odnos ili partnerski ili ovakav kakav postoji u Bosni i Hercegovini, potrebno je najmanje dvije strane. Bošnjaci uporno svojim postupcima, ne samo deklarativno, nego i postupcima, guraju Srbe iz Bosne i Hercegovine. Znači, svojim postupcima teže ka tome da Republika Srpska naprosto, odnosno dovode do toga da Republika Srpska će naprosto krenuti u jednom drugom pravcu, a to je pravac vjerovatno nezavisnosti i samostalnosti, jer naprosto nametanje jedne vrste, jednog diskursa i jedne istine ne vodi ka nekoj vrsti pomirenja i dijaloga uopšte. Sve u svem posmatrajući trenutnu saradnju Republike Srpske, evo već smo naveli te diplomatske posjete u roku manje od 10 dana koje je predsjednik imao zaista sa čelnicima velikog broja evropskih država, kako će se to pretočiti sve na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija? Jer zaista vidjeli smo da je tu jedna novina da više nije u opticaju dvotrećinsko glasanje, odnosno dvotrećinska većina, već sada se većina izlači od onih koji su glasali ali za ili protiv, ne uključujući suzdržane zemlje. Pa, znate kako, više očigledno namjera predlagača je da se ta rezolucija donese po bilo kakvim okolnostima i šta će se dešavati, da li će i koliko će zemalja glasati, odnosno podržati ovu rezoluciju, niko u ovom trenutku ne može tačno da kaže. Neki su izlazili sa određenim brojkama, vrlo je teško i dalje su u toku diplomatski pregovori, pojašnjavanje stavova Republike Srpske putem naših prijatelja, već pomenutih država, koje će pokušati, koristeći svoje kapacitete, da prikupe, okupe što veći broj zemalja kako ova rezolucija ne bi bila izglasana. Opet, kažem, ova rezolucija više služi unutrašnjoj potrebi, odnosno ona ne bi se, iako bude donesena, ona apsolutno ne znači ništa za Bosnu i Hercegovinu. Ona će samo biti dodatan izvor tenzija, konflikata, ali u svakom slučaju ne može donijeti ništa dobro ni samim Bošnjacima. Tako da diplomatska bitka još uvijek nije završena. Tek predstoji i vidjet ćemo kako će to na kraju ispasti. Gospođo Sajić, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i što ste bili moja gošća ovog jutra. Hvala vama, Vanja, i hvala gledaocima Radio Televizije Republike Srpske.